Epidemiološka situacija vezana za virusnu infekciju COVID-19 u Sremskom okrugu stanje na dan 4. januar 2021. godina. Epidemiološka situacija se dalje ocenjuje kao vanredna, sa stabilizacijom trenda oboljevanja na visokom nivou. Tokom današnjeg dana registrovan je pad broja novih lica u odnosu na prethodnu nedelju, ali se i dalje radi o visokom nivou oboljevanja. Tokom prethodnog dana u Sremskoj Mitrovici je registrovano 23 nova slučaja, u Staroj Pazovi 13, u Rumi 13, u Inđiji 1 lice, Irig 4 lica, Šid 2 lica, Pećinci 3 lica, ukupno u Sremu 59 lica. U ovom trenutku najveći broj aktivnih slučaja je u Rumi, 789 aktivnih lica, a potom slede Stara Pazova sa 778 lica, Sremska Mitrovica sa 757 lica, Inđija sa 564 aktivna lica, Pećinci sa 402 aktivna lica, Šid sa 221 aktivno lice, Irig sa 64 aktivna lica. Ukupno u Sremu 3575 aktivnih lica. Ukoliko se pogledaju podaci opšte bolnice Sremska Mitrovica, možemo da kažemo da broj pozitivnih pacijenata u opštoj bolnici na COVID, u opštoj bolnici Sremska Mitrovica je 92, broj pacijenata na respiratoru je 13 i ukupno pacijenata u COVID bolnici je 173 lica.